Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite još jedno izdanje emisije Panorama regije. Vidovdan je trasirao sudbinu srpskog naroda. Vojska Republike Srpske je svetinja. Ovo su poruke zvaničnika Srpske sa Ozrena, gdje je u manastiru Svetog Nikole obilježen Vidovdan. Krsna slava Vojske Republike Srpske i 3. pješadijskog Republika Srpska puka. Kroz Vojsku Republike Srpske prošlo je 210.000 boraca, a oko 24.000 njenih pripadnika položilo je život u odbrambeno-otadžbinskom ratu za odbranu Srpske. Miodrag Popović iz Doboja bio je pripadnik 1. gardijske motorizovane brigade Vojske Republike Srpske. Kako je rekao, najveći broj gardista bili su mladi vojnici regruti koji su došli na odsluženje vojnog roka u Kalinovik. Ponosni smo što smo bili pripadnici Vojske Republike Srpske i što smo branili našu republiku, rekao je Popović. Na ratištu smo bili Olovo, Treskavica, Bjelašnica, Igman, Srebrenica, širom Republike Srpske uglavnom. Treskavica je bila najteža ne samo radi ratnih dejstava, nego i radi meteo uslova, jer tu je bila velika nadmorska visina, tu je se smjenjivala godišnja doba u roku 24 sata. Srpski narod je ponosan na svoju istoriju, ali i opredjeljen da gradi budućnost koja će biti na ponos sadašnjim i budućim generacijama, poručila je srpski član i predsjedavajuća predsjedništva BiH Željka Cvijanović. Ovo su dani našeg okupljanja, dani kad pokazujemo svoju političku snagu, ali svoju duhovnu snagu i opredjeljenost da gradimo Republiku Srpsku kao mirnu, stabilnu zajednicu koju će se poštovati ustav, poštovati zakone, koju će se poštovati prava svih ljudi koji tu žive. Naravno, ponosni na ono što je naša istorija, ali isto tako i opredjeljeni da i ono što je naša budućnost učinimo i da budemo ponosni zbog toga i mi, a i oni koji će doći poslije nas kao generacije. Veliki dan i ovo je samo još jedan način da mi damo svoju potvrdu opredjeljenosti da čuvamo Republiku Srpsku, da poštujemo sve one koji su dali svoje živote, dijelove svog tijela za slobodu koju mi danas uživamo i bilo bi zaista i neodgovorno i neprihvatljivo i nemoralno konačno bi bilo da oni koji danas rade funkcionišu zaborave ono što su vrijednosti i šta su to položeni životi i šta je to što nas okupljalo. Vidovdan je trasirao sudbinu srpskog naroda od Kosovskog boja do danas. Vojska Republike Srpske je svetinja za predstavnike republičkih institucija, istakao predsjednik vlade Srpske Radovan Višković i dodao da ne smiju biti iznevjereni oni koji su nam Republiku Srpsku ostavili u manet. Vojska Republike Srpske nikad nije bila agresorska vojska. Inače, srpska vojska u istoriji od Kosova do danas nikad nije bila agresorska vojska. Mi smo uvijek samo branili svoja ognjišta, branili smo svoju slobodu, branili smo svoju domovinu. Ne smijemo zaboraviti da smo na današnji dan 92. godine na Sokolcu postrojili pripadnike Vojske Republike Srpske i da je to bila prva svečana zakletva Vojske Republike Srpske u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Isto tako, ne smijemo, a da se ne posjetimo, da je na današnji dan oslobađanje Modriče i definitivno probijen koridor, kako mi to zovemo, koridor života, i da je Republika Srpska svoj geografski istočni i zapadni dio povezala i nije bilo više prekida u komunikaciji. Slava svima koji su položili živote i koji su se borili i ostali živi i danas grade Republiku Srpsku. Oni su nešto što stoji iza nas i što nam ne dozvoljava da učinimo korak nazad. Njihova misija je naša misija i ono što radimo danas isto je što su radili i oni. Trudimo se da to radimo na miran način, da čuvamo mir, bezbjednost i stepen državnosti Republike Srpske, da ne pokunjimo ni glavu, ni ruku, nego da hrabro, kao i oni, koračamo naprijed i čuvamo dostignuće Republike Srpske. Skupština Srpskog naroda u BiH na zasjedanju u Banja Luci 12. maja 1992. godine donijela odluku o formiranju Vojske Republike Srpske, koja je postojala do 1. januara 2006. Njenu tradiciju danas čuva 3. pješadijski Republika Srpska puk. Opredeljenje nas Srba u sistemu odbrane jeste da kroz obilježavanje Vidovdana i drugih bitnih datuma iz naše istorije čuvamo tradiciju i baštinujemo kulturu sjećanja i isto tako želim da napomenem da mi uvažavamo sve ostale, ali isto tako zahtijevamo od ostalih da uvažavaju nas, da uvažavaju stavove institucija Republike Srpske i da poštuju Dejtonski mirovni sporazum. Dejtonski mirovni sporazum jasno je rekao da se sve odluke u Bosni i Hercegovini moraju donositi u skladu sa dogovorom dva entiteta
ta i tri naroda i mi ćemo na tome insistirati. Vidovdan je svakako jedan od najznačajnijih datuma u kolektivnoj svijesti srpskog naroda, ali isto tako i u kolektivnom identitetu Srba. Ono što bih želio poručiti s ovoga mjesta, ovdje gdje smo danas kroz molitvu ovdje u manastiru oživjeli lik svetoga cara Lazara, kosovskih mučenika i svih srpskih mučenika koji su često u našoj istoriji stajali na pragu otadbine, jeste da mi pripadnici trećeg puka baštinimo tu tradiciju i sigurno smo opredeljeni da ćemo i u narednom periodu još više čuvati tu našu tradiciju, što nam jeste primarni zadatak. Kroz vojsku Republike Srpske prošlo je 210.000 boraca, od kojih je 23.801 život položio u odbrano-otadžbinskom ratu za odbranu Srpske. Centralna proslava krsne slave vojske Srpske i trećeg pešadijskog Republika Srpska puka obilježena je u manastiru Svetog Nikole na Ozrenu, gdje je prelomljen slavski kolač. Liturgiju parastos poginulim srpskim junacima od kosovskog boja do danas služio je njegovo preosveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije. Na dugoj njivi na Trebavi služenjem liturgije u manastiru Svetog proroka Ilije parastosom i polaganjem cvijeća na spomen obilježje obilježena je 31. godišnjica najveće i najhumanije bitke u posljednjem ratu, bitke za koridor života. Obilježavanju godišnjice prisustvovali su najviši zvaničnici Republike Srpske. Operacija Koridor 92 počela je 12. a završila 28. juna oslobađanjem Modriče i deblokiranjem puta Banja Luka-Bjeljina, čime je okončana 42 dana duga kopneno-vazdušna blokada zapadnog dela Srpske i Republike Srpske Krajine. U operaciji Koridor poginulo je 413 boraca, 1918 je ranjeno. Učesnici operacije Koridor sa setom se sećaju tih dana. Pa prva naša borba je bila borba za oslobođenje Cera. Odmah potom presjecanje puta Derventa-Doboj, onda dalje nastavak borbi na Modranu, za oslobođenje Modrana. Bili smo dobro pripremljeni prije dolaska na proboj koridora, znači mi smo već usput znali na kakav zadatak idemo, znali smo da moramo probiti put, jednostavno moramo imati izlaz prema Srbiji, da nam ne uviru djeca, da nam ranjenici ne stradavaju bez lijekova. I jako teške borbe su bile i mene lično je najviše dotaklo, svaki put me dotakne svaki naš poginuli ranjeni borac, to su bile najteži momenti koje smo doživljavali. 92. godine bio sam jedan od učesnika u stanovima kod oboja u rasadniku kad je general Momir Talić, neka mu je laka crna zemlja, odlučio i nama naredio, podijelio nas kuda će ko, da otvaramo put života. Ponavljam i citiram njegovu rečenicu. Sinovi moji, danas krećete u borbu iz koje se nećete svi živi vratiti. A znajte, onaj koji izgubi život, izgubio je život za spas novorođene djece koja u Banjalučkom kliničkom centru umiru zbog nedostatka kiseonika. Jedan sam od starješina koji sam svrstan tada u četvrtu taktičku grupu pod komandom tadašnjeg pukovnika, kasnije poznatog generala Novice Simića. Prešli smo most u Kostajnici i prešli na lijevu obalu rijeke Bosne, došli ovdje na ovaj prostor, povezali se sa mjestnim stanovništvom i krenuli u direktnu borbu za proboj koridora. Za vrijeme proboja koridora mi smo čuvali desno krilo na gradačačkom ratištu i za vrijeme probijanja koridora bili smo pridodati 43. motorizovanoj brigadi. Visok je moral bio, bili smo svi složni, svi smo zajedno i morao biti visok moral zato što nismo imali veze, što ni bebe umiru, nismo imali ništa, da komunikaciju nikakvu sa Srbijom i tu. Obeležavanju 31. godišnjice proboja koridora prisustvovali su i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić i drugi zvaničnici. Republika Srpska ostaje privržena obilježavanju datuma vezani za otadžbinsko odbrambeni rat
i danas smo ovde na Dugoj njivi da bi obilježili prodor koridora, koridora koji je nazvao koridorom života, koridora koji to zaista jeste bio, koridor koji su zajedno probili krajiški korpus i korpus iz Semberije, tako da su se ovde našli na Dugoj njivi i to je značilo povezivanje Republike Srpske, a i rano uspostavljanje kontura same Republike Srpske. Mnogi su dali svoje živote, bebe su umrle zato što nisu imale slobodu da dočekaju kiseonik koji treba da dođe iz Srbije, što je bio jedan od osnovnih motiva komandantima Daliću i Simiću da planiraju ovu akciju i da izvedu zajedno sa policijom iz Republike Srpske Krajine, koji isto tako to značilo povezivanje sa Srbijom. Danas smo ovde da kažemo da trajemo. Danas je ovde i obilježavanje ovakvih događaja upravo poruka da mi nismo zaboravili na koji smo način bili blokirani, da nismo zaboravili naše bebe, da nismo zaboravili kako se dolazi teško do slobode i da je za slobodu potrebno da, i da to podrazumijeva i žrtvu. Danas se na drugi način borimo za našu slobodu, političkim sredstvima i izloženi mnogim nasrtajima na Republiku Srpsku kako bi ona bila devastirana i devalvirana. Divno mjesto gdje mi odajemo počast ljudima iz svih gradova Republike Srpske, od Bjeljine na ovamo koji su položili svoje živote, nije bitno da li je riječ Srbac, Benkovac, Banja Luka, Prijedor, Knin. Isto tako pokazujemo da smo čvrsti, demonstriramo političko jedinstvo i predsjednik Republike i Narodne skupštine i predstavnici vlade i nevladnih organizacija i boračke udruženja. I evo već 31 godinu se mi borimo da branimo ovaj koridor, da on ne bude zatvoren. I mnogo je pokušaja da nam te koridore zatvore, da nam na razne načine poremete odnose sa Srbijom, da nam zatvore financijske koridore, da nam zatvore političke koridore, ali evo Republika Srpska ne samo da brani ovaj koridor, nego je otvorila i nove koridore i u svijetu i u Evropi, pokazuje svoju čvrstinu i postojanost i sa ovog mjesta možemo da poručimo samo da kao narod pripadamo jedinstvenoj politici, jedinstvenom opredeljenju, da branimo ono što smo stvorili i da nam nijedan koridor više ne bude zatvoren. Evo danas nalazimo na istorijnom komandnom mjestu, dakle vojnički rečeno IKM-u, odakle je general Talić rukovodio akcijom Koridor 92. Odavde su vođene dakle, sve i planirane sve bitke koje su uslijedile u toj borbi. Kao što znate, mi smo u toj akciji oslobodili 4 opštine, to je Modriče, to je Brod, Odžak, Vukosavlje, dakle, i odavde su je ta akcija komandovana, odavde su krenule sve odluke i planovi za tu akciju. Ova manifestacija, ovo obilježavanje se odvija pod pokroviteljstvom Vlade Republike Srpske, odnosno Odbora za njegovanje tradicija oslobodilačkih ratova. Ovo je prilika da se mi sjetimo naših ratnih drugova, da odamo počast onima koji su poginuli, da obratimo još više i maksimalnu pažnju na porodice poginulih boraca, ratne vojne invalide i da njima obratimo odgovarajuću i najveću pažnju. Na svetom mjestu se dakle nalazimo, odakle je krenula slavna bitka. Ono što danas nakon 31 godinu svakako moramo ovdje sjetiti svih onih 413 žrtava koji su dali, položili svoje živote na braniku otačbine da bi mi danas živjeli u našoj slobodnoj Republici Srpskoj. Sveto mjesto, kažem, kraj manastira na crkvenoj zemlji gdje svakako treba odavde da ode jedna poruka mira i da se zaista nadamo i vjerujemo da će svake godine naredne naša Republika Srpska živjeti u miru, u još boljem prosperitetu i naravno moramo se svi zajedno boriti da nas u njoj bude što više. Jutro se bila prilika da sa služenjem Otaca Srpske pravoslavne crkve, eparhije Zvorničko-Tuzlanske, se pomolimo za duše stradalih. Ujedno i da još jednom se prisjetimo koliko je visoka cijena plaćena za stvaranje slobodne Republike Srpske. Da bitka, koridor, proboj koridora, koridor koji je značio spojiti i očuvati žilu kucavicu kako bi mogli ljudi da dobiju kiseonik, nešto što je život znači, lijekove, druga medicinska sredstva, a istovremeno to uraditi sa bitkom koja nema mrlje, koja je strateški planirana i uz operaciju koja nosi sa sobom herojstvo, znači izvojevati slobodu i znači biti svjestan koliko je važno obilježavati ovakve datume.
U okviru obeležavanja godišnjice proboja koridora sveštenici Srpske pravoslavne crkve služili su u svetu arhijerejsku liturgiju u manastiru Svetog proroka Ilije, kao i parastos poginulim borcima. Cveće na spomenik su položili najviši predstavnici Republike Srpske, gradonačelnici i načelnici gradova i opština, predstavnici organizacija i udruženja i druge delegacije. Uoči obeležavanja godišnjice proboja koridora u Potpolju kod Modriče obeležena je i godišnjica spajanja jedinica prvog krajiškog i istočno-bosanskog korpusa Vojske Republike Srpske. Obeležavanje godišnjice održano je kod spomen obeležja u čijoj su se neposrednoj blizini 26. juna 1992. spojile ove dve jedinice. Zadatak na ovom mjestu u ovom selu mi smo primili od pukovnika tadašnjeg pukovnika, kasnije generala, pokojnog Novice Simića, koji je izdao naređenje o borbenom izviđanju bataljona koji je došao na ovaj položaj sa prostora ili sa polaznog pravca željezničke pruge Gradačac Modriča, pri čemu je naš zadatak bio da pravcem Živkovo polje, Filomena, Čardak, Kladari, ovo je desno, i lijevo željeznička pruga, Mujbegoviće dobro, ona je tamo benzinska stanica na putu Modrića, Miloševac i Šljunkara. Izađemo na desnu obalu Bosne i budemo spremni za dalja dejstva. Reći ću vam samo jedno. Mi smo u prošlosti imali mnogo bitaka kojima se ponosimo. Jedna od tih je bila bitka za ranjenike na Neretvi, koju smo mi svi izučavali u školama i o kojoj smo ponijeli ona najuzvišenija osjećanja i patriotski duh. Da ne govorim o Prvom svjetskom ratu, o proboju Solunskog fronta gdje su učestvovali naši djedovi, naši preci. Jedna od takvih bitaka je bitka za koridor, odnosno bitka u kojoj smo mi branili i odbranili pravo na život beba koje su umirale. Branili smo pravo na život nerođene djece, branili smo pravo na oporavak i liječenje, odnosno na živote naših ranjenih drugova, bez želje, bez namjere da otimamo tuđu teritoriju, da pravimo nasilje nad nejači, nad slabim i starima, i to je jedna od najslavnijih bitaka iz ovog našeg rata koja se odigrala na ovim prostorima. Ne podcjenjuje druge bitke, ali kažem, u redu je i u rangu po meni sa bitkom za ranjenike iz Drugog svjetskog rata. Načelnik opštine Modriča također ukazao na značaj obeležavanja ovog datuma te istakao da se sa mesta nekadašnjeg susreta šalje poruka mira. Nalazimo se na spoju istoka i zapada Republike Srpske, tamo gdje su uoči Vidovdana 1992. godine spojile se jedinice, krajiške jedinice, jedinice Istočno-Bosanskog korpusa Vojske Republike Srpske i gdje je udahnu život Republike Srpskoj. Ono što je posebna poruka danas nakon 31. godinu jeste da se sjećamo svih onih koji su dali svoje živote, dijelove tijela, da bi mi danas živjeli u slobodnoj Republike Srpskoj. Naravno, da sjećanjem na njih moramo njegovati tradiciju, dakle, srpskog naroda i iz svega toga izvući jednu pouku, da nam se nikada više zlo ne desi, a evo kažem, stojeći ovdje i na Vidovdan, uoči Vidovdana, dana opštine Modriča, koristim priliku da svima čestitam Vidovdan i naravno da evo i sa ovog mjesta uputimo poruke mira i naravno da nam živi Republika Srpska. Nakon parastosa koji su služili sveštenici Srpske pravoslavne crkve, položeno je cveće na spomen obeležje posvećeno sećanju na borce poginule u stvaranju i odbrani Republike Srpske. Povodom Vidovdana dana opštine Modriča održan je niz manifestacija u ovoj lokalnoj zajednici. Kao kruna svih manifestacija veče uoči Vidovdana održana je svečana akademija na kojoj su dodijeljene nagrade i priznanja. Na sam dan opštine održan je parastos, položeni su vijenci i održan poetski čas na centralnom spomeniku borcima za Republiku Srpsku.
Najveće opštinsko priznanje Povelja ove godine na Svečanoj akademiji dodeljena je posthumno potpukovniku Vladeti Živkoviću za doprinos u odbrani Republike Srpske, posebno područja Vučjaka, Ozrena i Posavine. Priznanje je preuzela kćerka Ivana. Za ovo mesto nas veže mnogo uspomena, što nas kao decu u to vreme, što njega što je sve prošao sa građanima kako Modriče, tako i celog područja Posavine i Vučjaka. I žela bi da se zahvalim što i dalje traju te uspomene, čuvaju se, pa makar i ne bile toliko lepe. Plakete su dodeljene posthumno Zoranu Zelincu za izuzetan doprinos i hrabrost u odbrani Republike Srpske i opštine Modriča i za poseban društveni aktivizam u razvoju mesne zajednice Dugopolje. Plaketa je posthumno dodeljena i Momiru Stefanoviću, također za izuzetan doprinos i ispoljenu hrabrost u odbrani Republike Srpske i opštine Modriča, te Nedeljku Božiću za izuzetan doprinos i ostvarene rezultate na polju humanitarnog rada. Ove godine dodeljeno je i 6 diploma Bori Bjeliću za izuzetno ostvarenje u pedagoškom radu u oblasti obrazovanja, zatim Milenku Cviću za izuzetan doprinos u razvoju opštine Modriča u oblasti poljoprivrede i pčelarstva, Mirku Đuriću za izuzetno ostvarenje na polju humanitarnog rada. Diploma je pripala i mesnoj zajednici Tolisa za izuzetna ostvarenja u oblasti društvenih aktivnosti i razvoju mesne zajednice, Radenku Mičiću za izuzetan doprinos u oblasti poljoprivredne proizvodnje i Urošu Triviću za izuzetan doprinos na izradi i realizaciji projekata u oblasti zdravstvene i socijalne zaštite. Tokom svečane akademije načelnik opštine Modriča pozdravio je sve prisutne i predstavio neke od planova za naredni period. Na večerašnjoj svečanoj akademiji koju smo organizovali uoči samog dana opštine Vidovdana, imali smo priliku prije svega da ugostimo nama drage ljude, naše goste susjednih opština i gradova, naše prijatelje sa kojima smo evo i proteklu godinu dijeli u dobru i zlu. Ovo je bila prilika da se sjetimo i svih onih nagrađenih koji nažalost nisu među nama, koji su posthumno dobili priznanja i nagrade odlukom Skupštine opštine Modriča i naravno se kroz jedan dokumentarni prikaz sjetimo svega onoga što je urađeno u proteklih godinu dana, odnosno između dva Vidovdana. Imao sam priliku da se osvrnem i na planove i sve ono što nas očekuje u narednom periodu. Mnogo je izazova pred nama, očekujem da ćemo svi zajedno samo jedinstveni, ali uz pomoć viših institucija vlasti uspjeti da riješimo pitanja koja se nameću i koja će biti svakako ispred nas u narednom periodu. Rješavat ćemo pitanje smještaja vatrogasaca, naših spasilaca koji je više decenijski problem u Modriči, također riješiti pitanje doma penzionera, ali naravno i rješavati pitanje goruće, pitanje vodosnabdjevanja i u ruralnim sredinama, ali i u gradu Modriči. Na sam dan opštine služen je parastos ispred centralnog spomenika borcima za Republiku Srpsku za sve koji su život dali za slobodu srpskog naroda od Kosova do današnjih dana. Nakon parastosa cveće su na spomenik položili rukovodstvo opštine i Skupštine opštine Modriča, predstavnici opštinske boračke organizacije, Narodne skupštine Republike Srpske i drugih udruženja, javnih institucija i privrednih subjekata. Danas na centralnom spomen obilježju ovdje u Modriči obilježili smo 31 godinu od slavne bitke Proboja koridora i ja sam evo iskoristio priliku da pozdravim sve kategorije boračke populacije i naravno da se sjetimo svih onih divnih junaka koji su dali svoje živote i ostali na braniku otadžbine. Ovo je prilika bila da se sjetimo svih njih i naravno da odavde pošaljemo poruku mira, da pošaljemo poruku da naredne generacije nikada ne zaborave šta se desilo tih 90. godina, ali da nam to bude svima na svijet i na pouku kako nam se ovakve stvari više nikada ne bi dešavale. Na nama svima je obaveza da Republiku Srpsku čuvamo, branimo, ali naravno prije svega da ekonomski jačamo i da pokušamo da ona bude što više napunjena narodom, da se ovdje narod vraća, da se ovdje radi, privređuje i da naravno živi. Danas sam iskoristio naravno priliku da obavijestim javnost da će ovdje, da nam je plan da do 2024. do Vidovdana 24. godine na ovom spomen obilježju podignemo bistu generalu Novici Simiću koji je odavde svega par metara poručio 92. da je koridor slobodan i prohodan za Jugoslaviju i čestitao srpskom narodu Vidovdan. Sjećanjem na te divjunake, na one koji su iznijeli najveći teret,
kažem, ne samo da gajimo tradiciju, kulturu sjećanja, ali bez te tradicije i kulture sjećanja, kažem, nećemo moći nove generacije učiti šta se sve ovdje dešavalo. Za ovu priliku pripremljen je i poetski čast na centralnom spomeniku borcima za Republiku Srpsku. U programu su učestvovali članovi hora osnovne škole Sutjeska zajedno sa članicama muzičkog projekta Ritam Evrope, vokalna solistkinja Dragana Pebić i glumac Predrag Erletić. Dok su svečanu akademiju svojim nastupom upotpunili i osnivač i član muzičkog društva Srpski pravoslavni pojci Marko Kačarević i virtuoz na harmonici Dušan Sekulić, koji je nakon akademije održao koncert na trgu Dr. Milan Jelić. U spomen hramu na Vučijaku obilježen je Vidovdan. Krsna slava Vojske Republike Srpske i slava tog spomen hrama. Poslata je poruka jedinstva i da se žrtve date za otadžbinu nikada ne zaborave. Za Republiku Srpsku živote je položilo 626 boraca Prnjavorskog kraja. Vidovdan u istoriji, ali i svijesti srpskog naroda zauzima posebno mjesto. Sama činjenica da je Vidovdan krsna slava Vojske Republike Srpske obavezuje na posebno poštovanje, pogotovo na mjestima kao što je spomen hram na Vučijaku kod Prnjavora. Za stvaranje i odbranu Republike Srpske živote je dalo 626 boraca, među njima i dva sina Pere Rudonjića, Željko i Duško. Jedan sin mu je poginuo na Bijelom brdu, drugi na Rabiću. Otac, uprkos bolu, aktivno je učestvovao u gradnji Vučijačkog spomen hrama. Sada sa istog tog Vučijaka šalje poruku svojim sugrađanima. Moja najveća poruka je jedinstvo. Da budemo jedinstveni i da čuvamo Republiku, ono sve što su ta djeca ostvarili da je mi čuvamo i da, a hvala Bogu, i uživamo mi u toj Republici. Najviše bih preporučio mladi da se drže, da čuvaju ove borce koji su preživli i da čuvaju ove uspomene na poginule. Mnogi su u odbranu otadžbine krenuli sa Vučijaka, iako tada tek stasali mladići znali su šta brane. Imao sam 21 godinu. Krenuo sam sa jednog fudbalskog turnira koji je trajao, međutim ja i moj rođak smo osjetili da potrebu da ipak treba krenuti da se spasi naš narod, jer to je bilo očigledno da će nas napasti sa sve strana, kao i svakih godina ovih proteklih koji ja pamtim. Zato sam i krenuo. Ne mogu se sjetiti šta sam mislio, ali sam znao da ih ne mogu čekati kod kuće. Svu istoriju sam pročitao, sva stradanja, tako da je bolje bilo da sam bio negdje dalje od kuće, da mi rat ne bude baš u kući. Tako je bilo. Najgore je, kaže, bilo kada su ginuli njegovi saborci. Oni, čija se imena nalaze uklesana u spomen hramu na Vučijaku, posvećenom poginulim junacima od Kosovskog boja do danas. Temelji su mu udareni ratne 1993. da bi danas, 30. godina kasnije, na Vidovdan u njemu bila služena liturgija, a potom i parastos. Brojne delegacije položile su vijence u spomen hramu. Prnjavorski bor su bili na svim ratištima Republike Srpske. Znači, ja mislim da nije postojalo ratište da iz Prnjavora, pošto smo imali dosta jedinica od Motajičkog bataljona koji je bio u sastavu 327. Vukova sa Vučijaka, Prnjavorske lake pješadijske brigade, policijske stanice Prnjavor i ljudi koji su učestvovali u drugim jedinicama, prva oklopna, druga oklopna, 16. garava i da ne brojim redom, neku ću zaboraviti. Znači, širom Republike Srpske smo pronijeli slavu opštine Prnjavor, a samo sa jednim ciljem, to je sloboda za srpski narod i naša pokoljenja. Danas, decenijama kasnije, moramo raditi na kolektivnom pamćenju i većoj brizi za porodice poginulih, poručuju s Vučijaka. Te porodice se moraju i tekako posebna pažnja prema njima posvetiti i moramo sve učiniti na jedinstvu boračkih populacija i udruženja i boračke organizacije u cjelini. Znači, svi pod jednu kapu moramo stati, jer jedinstveni ćemo puno više učiniti za borce nego razjedinjeni. Cilj je mnogim da nas razjedine, razjedinjenje boračke populacije i tekako šamar borcima. Mi moramo sve uraditi da budemo jedinstveni, a to je sloga srpskih boraca, odbrana Republike Srpske. Boračka organizacija opštine Prnjavora, odnosno grada Prnjavora, organizuje parastose u svejednoj mjesnoj zajednici, međutim centralni događaj jeste upravo Vidovdan ovdje kod ovog svetog hrama na Vučijaku, gdje su upisana imena 626 boraca iz Prnjavora koji svoje živote
dali za stvaranje Republike Srpske i ono što želim s ovog mjesta jest prije svega da svim borcima Vojske Republike Srpske čestitam krsnu slavu današnji dan i juče sam to rekao, ovo je opomena da se dešavanja kakva su bila u proteklom ratu ne rješavaju nikad više prolivanjem krvi nego da se rješavaju mirnodopskim okolnostima. Problema uvijek će biti, ali oni trezveni ljudi ih rješavaju na drugačije načine nego što to nekad ranije bilo i to je poruka koju treba poslati sa ovog mjesta. Povodom slave Vojske Republike Srpske i spomen hrama na Vučijaku osveštan je i prelomljen slavski kolač. Kum slave hrama ove godine na Vučijaku bio je Aleksandar Žedovac. Mi svakako ovom danu osvježavamo sjećanja na sve one koji su svoje živote dali upravo da bi naš narod srpski živio u slobodi, a to je ono što samo želimo, da budemo slobodni i da živimo, što svakako i drugi koji nisu Srbi pravoslavni trebaju da imaju, da imaju slobodu i da žive i da ispovijedaju svoju vjeru, a upravo evo mi se sjećamo tih koji su svoje živote dali, a posebno je to ovdje jer je ovo spomen hram i poseban hram u našoj opštini. Nakon službe održana je i litija, potom služeni parastosi položeni vijenci na spomen obilježje za 28 poginulih boraca mjesne zajednice Krevna. Ovaj dan koristimo da se posebno zahvalimo junacima koji su položili živote u temelj Republike Srpske. Mi smo narod koji imamo, trebamo i gajimo kulturu sjećanja, kulturu pamćenja, a što je najvažnije da gajimo kulturu nasljeđa. Isti dan služen je i parastosi položeni vijenci na spomenik legendarnom komandantu Vukova s Vučijaka Veljki Milankoviću. Sjećanje na Veljku komandanta neće nikad izbriješiti, barem za nas, njegove saborce, za njegovu braću, jer on je ostao zaista jedan takav dubok trag u našim srcima da to zaista ne može da se izbriše i mi smo ponosni na njega. Moj komandant je bio prema meni kao otac, znači u njega sam imao povjerenje, bio sam siguran da imamo sve, i opremu, i hranu, i obuću. Veljko Milanković ranjen je u borbama kod Benkovca 4. februara 1993. a 10 dana kasnije preminuje u Beogradu. 3 dana kasnije sahranjen je u rodnoj Kremni. Posmrtno je odlikovan ordenom Miloša Obilića. U Prijedoru je održana konferencija beba uz učešće 424 prijavljene bebe, rođene između dva Vidovdana. Tradicionalno gradonačelnik je bogatim poklonima nagradio tročlano predsjedništvo, koje su činili najmlađa beba, najstarija, i beba sa najvećim brojem članova porodice, odnosno braće i sestara. Najmlađa beba je Marija Čulić, koja je rođena 16. juna ove godine. Na ovogodišnjoj konferenciji nagrađene su i dvije najstarije bebe, jer su rođene isti dan, odnosno 4. jula prošle godine, Nađa Arambašić i Pavle Crnobrnja. Beba sa najviše braća i sestara je Ravioila Stanković, koja je 8. dijete u porodici. Mnogo nam je drago da je beba dobila poklon na dan grada, 16. maj, dan grada Prijedora. Zlatni. Ona se zove Ravioila Stanković i ima 6 braće i jednu sestru. Sve ukupno 8. Drago je jeste. Jeste, drago nam je, kad smo čuli za ovu manifestaciju, onda smo odlučili da je dovedemo jer smo znali da ćemo uzeti nagradu. Gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor je izjavio da je konferencija beba najljepša manifestacija koju organizuje grad Prijedor uz podršku Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske. Želim da se zahvalim svim privrednicima, svim ustanovama, preduzećima, pojedincima koji su uzeli učešće i pomogli nam da kupimo i nabavimo ove sve prelijepe poklone koje ćemo danas uručiti našim najmlađim sugrađanima. Želimo da pošaljemo jednu finu poruku, jednu finu sliku iz našeg Prijedora. Također, grad Prijedor unazad godinama čini sve da obezbijedi adekvatne uslove za naše najmlađe sugrađane. Evo, gradimo i vrtić u naselju Pećani. Uveli smo u pronatalitetnoj politici i naknade za prvo rođeno, drugo rođeno i treće rođeno dijete. Također, dosta smo izvršili rekonstrukcije izgradnje dječjih igrališta upravo za naše najmlađe sugrađane. Drago mi je što imamo mogućnost da okupimo na jednom mjestu ovako divnu omladinu, divne roditelje, divnu dječicu i da pošaljemo predivnu sliku iz našeg grada. Još jednom, hvala svima koji su uzeli učešće u sporiku Djeca nam se rađala.
Pa jeste, ime su Razvojna banka, već nekoliko godina učestvuje u podršci manifestacije konferencije Beba. Mislim da je to jedna od najljepših manifestacija, ne samo u Prijedoru, već i u Republici Srpskoj, i naravno da smo mi prisutni kao društveno odgovorna kompanija i bit ćemo i dalje na ovakvim i sličnim manifestacijama. Na kraju rečeno da se radi mnogo igrališta koje su rekonstruisali i izgradili. Drago im je što imaju mogućnost da se okupe na jednom mjestu uz divnu omladinu i uz poruku "Djeca nam se rađala". Pravo učešća imali su bebe rođene od prošlog Vidovdana, kojih je u Prijedoru ukupno 424. I u Derventi je održana 13. konferencija beba, koja je okupila 208 mališana. Grad je pripremio poklone za bebe rođene između dva Vidovdana, a proglašeno je i tročlano predsjedništvo beba. Titulu najmlađe bebe na 13. konferenciji beba u Derventi ponio je Njegoš Preradović, koji je rođen prije svega 5 dana. Ovo se ne propušta s obzirom da je već unazad godinama ova konferencija u našoj gradi, tako da nismo htjeli da propustimo ni prošle godine, nismo, jer Njegoš ima i starijeg brata. Najstarijom bebom proglašena je Lena Simić, koja je rođena 1. jula prošle godine i prvo je dijete u porodici. Moje obaveze, prvo zaposlen sam, radim u firmi. Kad dođem kući, najveća obaveza mi je ona. Volim s njom da provodim vrijeme, znači svo slobodno vrijeme provodim s njom. Ona nam je nekako najveća radost. Preslačim i kupam. Ove godine titulu trećeg člana predsjedništva bebe sa najviše braća i sestara podijelili su Bogdan Bilić i Mija Kozarov. Ljubav ima neograničeno, ljubav se umnožava. Najstariji dječak ima 11 godina, a najmlađi 18 dana. Sad imamo tri dječaka, tri djevojčice i divan je osjećaj, zaista. Ispunjen mi je dan raznim aktivnostima, mnogo zagrljaja i poljubaca. Najslađa trka bila je ona u puzanju beba. Pobjedu je odnijela 11-mjesečna Anastasija Nović. Osoki će nam mamio da dođe. Ona ima 11 mjeseci. Inače, je li aktivna, je li život? Jes, baš je aktivna i puže i već je tu da prohoda, tako da smo eto u zadnji tren ugrabili. Između dva Vidovdana u Derventi je rođeno 208 beba. Gradonačelnik Milorad Simić kaže da je riječ o tradicionalnoj manifestaciji koja se održava na jedan od najznačajnijih datuma srpske istorije. Svaki put ovo organizujemo kao i čitava Republika Srpska. Brižni smo kada su pitanje dječica. Evo neki dan, pa sve majke koje su rodile u ovoj godini, pa to je poneki sredstava. Više je to simbolika i pokazivanje ljubavi, pa ti je jedni prema tome. Kao i ovo kad organizujemo danas, 208 roditelja, 208 porodica i baki i deka, 208 beba koje neće razumjeti ovaj dan, ali će im ostati u slici, u fotografiji, ukoliko sutra će odrasti, biti uzorni građani ovog grada. Evo mi na simboličan način se okupimo, dao Bog dragi pa i vrijeme na ruku, i moje čestitke svim roditeljima, a moja ljubav svoj djeci koja su rođena između dva Vidovdana, a to je za 35 više nego u prošloj godini, što me posebno raduje. Konferencija beba održava se pod pokroviteljstvom Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske, a u organizaciji grada Dervinta i suorganizatora Turističke organizacije Dervinti i Prijatelja beba. Na tradicionalnoj konferenciji beba održanoj u Brodu učešće je uzelo oko 50 mališana, a cilj ove manifestacije je promovisanje porodičnih vrijednosti i jačanje svijesti o značaju porodice. Izabrano je tročlano predsjedništvo beba, a održana je i trka beba u puzanju. Sofija Vidić, Miloš Stolić i Petar Vujičić izabrani su u tročlano predsjedništvo na tradicionalnoj konferenciji beba u Brodu. Sofija Vidić, stara svega 15 dana, najmlađa je beba koja je uzela učešće na 11. konferenciji beba, dok je titula najstarijeg pripala Milošu Stoliću. Vedrana Stolić, majka Miloša, kaže konferencija je u potpunosti ispunila očekivanja.
Porodica je broj jedan. Prvo djeca, ništa ni materijalno, najbitnija je porodica i da smo živi zdravo, a materijalno će se ovako steći. I ovako malo mjesto odazvao se baš lijepo ljudi, baš smo prezadovoljni. I hvala načelniku, hvala opštini svima na ovako jednom događaju što je, nije svaki dašnji. Beba sa najviše braće i sestara među 50 prijavljenih ove godine je četvoromjesečni Petar Vujičić, koji ima i brata i sestru. Majka Sonja kaže višečlana porodica ne predstavlja teret, nego zadovoljstvo. Baš smo iznenađeni i zahvaljujem se opštini Brod i turističkoj organizaciji Brod. Kako je danas živjeti u porodici sa troje djece? Pa, je li teško? Pa nije. Navikne se čovjek i tako sve neku rutinu sebi stvori lagano. Mislim, nije teško. Šta kažete za ovu današnju manifestaciju? Pa jako lijepo. I od osad svijeta i odazvalo, baš smo iznenađeni. Tu i nije baš teško, mi imamo neke solidne uslove za život, ja i suprug radimo. Sad neki ljudi koji imaju veće porodice i više djece, ako im imaju neke uslove, onda na ovakvim uslovima je malo teže odgajati djecu i cijene su već poznamo što su velike. Baš i ove baby stvari su jako, jako skupe. Kako gledate na ovu manifestaciju? Ova manifestacija je jedna od značajnih manifestacija u našoj opštini, jako je lijepo da vidi se natalitet našeg grada i baš mi je drago što ima ovoliki broj djece danas prisutan. Najzanimljiviji dio konferencije za posjetioce, ali i učesnike, bilo je takmičenje beba u puzanju. Najspretniji u ovom dijelu manifestacije bio je 10-mjesečni Mihajlo Nenić. Sve je super i baš smo sretni što je pobjedio. Pozivamo i kulturno-umjetničko društvo. Prvo dijete jedino ili imate još drugo dijete? Ako može doći, još jedno djevojče. Cilj ove manifestacije koja se održava širom Srpske jeste promovisanje porodičnih vrijednosti i jačanje svijesti o značaju porodice. Depopulacija je problem sa kojim se suočava cijeli region, a svi zajedno mladima treba da obezbijedimo bolje uslove za proširenje porodice, poručuje rukovodstvo Broda. Mislim da svi skupa treba da radimo više na tome, bez obzira o kom nivou vlasti se radi. Mislim da je depopulacija na neki način pitanje cijelog regiona ovdje i svi mi imamo neke male korake koje pokušavamo sa lokalne zajednice, ali jasno je svima da to nije dovoljno. Čini mi se da se tu nacionalna politika mora promijeniti i da jednostavno i mladi ljudi koji se odluče da žive ovdje, da dobiju adekvatnu podršku u smislu da imaju što brojniju porodicu. Potrudili smo se s naše strane malo da to nekako obojimo, jel? Da za naše najmlađe napravimo ovu 9. već konferenciju beba i ona je već tradicionalna manifestacija u saradnji sa ministarstvom i lokalnom upravom, da pružimo malo zabave, malo takmičarskog duha. Prezadovoljan sam, ova će konferencija biti posebna. Ovogodišnja konferencija Beba održana je u organizaciji opštine Brod i javne ustanove Turistička organizacija Brod, a pod pokroviteljstvom Ministarstva porodice, omladine i sporta Vlade Republike Srpske. Podršku su pružila i Brodska udruženja višečlanih porodica 3 zvjezdice i 4+. Nakon konferencije u gradskom parku Leontina Vukomanović održala je koncert i uveselila sve posjetioce. Članovi opštinske organizacije slijepih i slabovidih Teslić u narednom periodu imaće na raspolaganju rekonstruisane i adaptirane prostorije. Riječ je o projektu vrijednom oko 28.000 maraka koji je finansiran sredstvima Njemačke fondacije ASB i opštine Teslić. Opštinska organizacija slijepih i slabovidih Teslić trenutno okuplja nešto više od 70 članova kojima će u narednom periodu na raspolaganju biti adaptirane i uređene prostorije. Prostorije se koriste za okupljanje članova i za samo druženje. Ovdje također smještamo i svu arhivu koja je prethodnih godina praktično od osnivanja udruženja ovdje u ovim prostorijama i naravno ovdje se skuplja i ekipa ljudi koja redovno piše projekte i aplicira i prema opštinskoj upravi i drugim institucijama. Renovirani su dakle kompletna stolarija, odrađeni su svi zidovi u udruženju i rekonstruisani su dakle podovi i grijanje. I ono što je jako bitno, urađena je sasvim nova i jača rasvjeta što će slabovidim licima omogućiti lakši rad u samom udruženju i poboljšati njihove uslove za dalje funkcionisanje.
Riječ je o projektu ukupne vrijednosti oko 28.000 konvertibilnih maraka, koji je realizovan sredstvima Njemačke fondacije ASB i opštine Teslić, pri čemu je iz lokalnog budžeta izdvojeno 30% od ukupnog iznosa. Moram ovim putem da kažem da je ovo treći projekat za redom koji ASB, koji se bavi ranjivom populacijom, provodi u opštini Teslić. Prvi je bio plastenici za socijalno ranjive grupe. Prošle godine smo radili sanaciju isto centra za dobro srce za osobe sa posebnim potrebama, za omladinu i djecu. I ovo je sada, evo, treći dio toga, da kažem, nastavka naše zajedničke saradnje. Praktično, evo, mi tri godine imamo jednu vrlo uspješnu saradnju sa ASB-om na način da ASB projekte u oblasti podrške ovim socijalno ugroženim kategorijama i ranjivim kategorijama stanovništva pružaju na način da oni trećinu, da oni daju dve trećine sredstava od procjene vrijednosti projekta, a mi jednu trećinu. Mi smo imali prvi projekat koji je bio u funkciji podrške, ekonomske podrške ranjivim porodicama, znači isporučeni su plastenici gdje su oni ostvarili dio svoje egzistencije. Svi ovi projekti su od velikog značaja. Riječ je znači o zaista ranjivim kategorijama društva. Načelnik opštine Teslić Milan Miličević naglasio je značaj rada i funkcionisanja organizacije slijepih i slabovidih, ali i najavio aktivnosti u pravcu dalje saradnje kako sa fondacijom ASB, tako i drugim međunarodnim fondovima. U novom prostoru, u daleko komfornijim uslovima, Udruženje slijepih i slabovidih nastavit će svoje izuzetno dobre projektne aktivnosti i sa raznim projektima preko međunarodnih fondova, ali i sa opštinom Teslić. Dakle, to je jedno od onih udruženja koji zaista opravdavaju svoje postojanje. Ovo je samo nagovještaj nastavka dobre saradnje sa ASB-om. Još je pred nama čitav niz projekata i nadamo se da ćemo uskoro imati još dobrih vijesti u saradnji, ne samo sa ovom fondacijom, nego sa još nekim drugim međunarodnim fondovima. Renoviranje prostorija Tesličke organizacije slijepih i slabovidih dio je projekta koji za cilj ima poboljšanje socijalnih uslova za ugrožene osobe na Zapadnom Balkanu, a koji fondacija ASB provodi u 10 opština i gradova u Bosni i Hercegovini. Povodom obilježavanja Vidovdana krsne slave Vojske Republike Srpske i u znak sjećanja na poginule, zarobljene i nestale borce u mjesnoj zajednici Popovići i Kulaši kod Prinjavora, održan je parastosti 25. tradicionalna Vidovdanska olimpijada. Organizator olimpijade je Opštinska boračka organizacija, a za sportska takmičenja prijavljeno je 14 ekipa, što je najmanji broj od kada se ova manifestacija održava. Povodom tradicionalne Vidovdanske olimpijade u Kulašima održan je pomen parastos koji su služili sveštenici Srpske pravoslavne crkve i položeni su vijenci za 21. stradalog borca iz sela Popovići i Kulaši koji su živote dali za stvaranje Republike Srpske. Marica Martinović je izgubila sina Željka u Pocilovu na vozući 1994. godine. Sina više nemam nikoga. Šta ću? Sama sam bolesna sad. Nemam nikoga. Vidovdanska olimpijada u Kulašima, koja se održava već 25 godina, predstavlja pomen poginulim borcima, a mlađim naraštajima ukazuje na značaj njihove žrtve za stvaranje Republike Srpske, izjavio je predsjednik mjesne boračke organizacije Popovići Kulaši Radoslav Petrović na Vidovdanskoj olimpijadi, koja se organizuje s ciljem očuvanja sjećanja na značajne istorijske datume iz srpske istorije, kakvi su Vidovdan i proboj koridora života, prijavljeno je 14 ekipa. Kao i svake godine održavamo parastos, pomen palim borcima i ujedno Vidovdanska 25. Vidovdanska olimpijada. Imamo 14 prijavljenih ekipa, što je do sada najmanji broj od kako je olimpijada počela da sa svojim životom. Nadam se da će u budućnosti biti bolje, da omladina malo prihvati. Već mi starimo polako i umorni smo i oko svega ovog, ali tu smo da ne zaboravimo ovo mjesto ovdje gdje se nalazimo i dan i da branimo ovu našu državu koju smo stvorili u krvlju i,
i mukama. Olimpijadu je otvorenom proglasio gradonačelnik Prnjavora Darko Tomaš, koji je podsjetio na žrtvu Prnjavorčana u proteklom ratu, te da je 626 boraca ove lokalne zajednice dalo život za Republiku Srpsku. I ono što uvijek poručimo sa ovakvog mjesta jeste da sjećanja koja se imaju prema ovim ljudima trebaju biti lekcije za budućnost koja je pred nama, i da u tom kontekstu, evo, svake godine se ovdje okupljamo sa sjećanjem na njih i sa porukom da se više nikad ne dešavaju takvi sukobi na području ovdje i naše opštine i širom Republike Srpske. I ono što želim posebno jeste da se zahvalim boračkoj organizaciji na organizaciji ovog događaja, i oni širom naše lokalne zajednice obilježavaju, odnosno organizuju parastose tokom cijele godine, a evo i ovo je jedna od centralnih manifestacija. I naravno poziv svim sugrađanima u srijedu da dođu na spomen hrama na Vučijaku, tamo je centralno mjesto obilježavanja Vidovdana. Sportska takmičenja su organizovana u 6 sportskih disciplina, a to su mali fudbal, povlačenje konopca, bacanje kamena s ramena, bacanje bombe u cilj, streljaštvo i kros. Na manifestaciji se okupio veliki broj građana i predstavnika više organizacija koje djeluju u Prnjavoru, a prisutan je bio i ministar za ekonomski razvoj i međunarodnu saradnju Zlatan Klokić. Bilo bi to sve u ovo sedmičnom izdanju emisije Panorama regije. U sedmici iza nas, između ostalog, u manastiru Svetog Nikole obilježen je Vidovdan, krsna slava Vojske Republike Srpske. U Derventi je održana tradicionalna konferencija beba, a vidjeli ste i priču sa Vidovdanske olimpijade održane u Kulašima kod Prnjavora. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak vikenda.